Privrednici Zade, Stanka i Kanjiže će do kraja godine iz regionalne privredne komore Kikinda biti prebačeni u Subotičku. Ovako Kikinska komora ostaje bez polovine članstva i značajnih prihoda. To je čista politička odluka. Savez vojvođanskih Mađara ima u programu stvaranje autonomne regije Mađara u Vojvodini i ono obuhvata i ove tri opštine. U Subotičkoj privrednoj komori tvrde da nije reč o političkoj odluci, već vraćanju stvari u pređašnje stanje, jer su privrednici iz potiskih opština ranije pripadali Subotičkoj komori. Dugogodišnji predsjednik Skupštine privredne komore Vojvodine i generalni direktor Kikinskog mlina Dušan Đukanović pak smatra da je odluka doneta ishitreno. Gde su tu opet privrednici? Znači niko privrednik nije pitao, komora je ponavlja opet udruženje privrednika i nije dobro da političke partije odlučuju o komori. Mnogi privrednici od ove promene ne očekuju poboljšanje. Mogu da kažem da je model i način rada privrednih komora davno prevaziđen i da komorska udruženja na način kako su sada organizovana, a to znači obavezno organizovane, učlanili smo svi, znači i moramo da faktički kroz isplatu zarada plaćamo taj komorski doprinos. S druge strane, ne dobijamo očekivane efekte u smislu privrednog poslovanja i efekata kontakata koje eventualno možemo putem komore da ostvarimo. Tako da iskreno da budem i iznosim kao svoj lični stav, ne očekujem ništa značajno, ništa novo i ništa bolje u odnosu na ono što smo imali. Odluka da se privrednici potiskih opština iz Kikinske komore prebace u Subotičku doneta je prilikom usvajanja izmena i dopuna Zakona o privrednim komorama. Zahtev je uputio Savez vojvođanskih Mađara, podržali ga socijalisti, čiji se uvaženi članovi nalaze na čelu Subotičke privredne komore, tvrdi predsjednik Kikinske komore Tibor Šebek.